prate nas ljudi na šerefi. Evo, mi da prvi put kažu da na šerefi. Naše džamije. Evo. Prvi put. Baš ne fino. Baš ne fino. Ima pogled cijeli. Evo, gdje je. Gdje je to ovaj šivi. A te kode pogledat. Nikad nisam bio na širok. Nikad. Po drugi put izrazio želju da ide na šerefu.